Danas je u našem srcu molitvi, u našim zazivima i zahvalama spomendan Svetoga Martina. A u objektivu smo se zadržali na jednoj kapelici, njemu posvećenoj, i to onoj u predgrađu Zagreba, na zapadnim obroncima Medvednice, gdje su davno, davno moji preci na bivšem grofovskom imanju, što ga kupi moj prapradjed, podigli časni hrvatski dom. I danas tu on stoji, a mirisne lipe i zelene šume lišćem šumore o tim vremenima, a još nešto, legendu jednu nam prenose o svecu kojeg danas slavimo. Naime, jedan dio moje djedovine, jedna parcela zove se Ober Svetoga Martina. To jest, iznad kapelice Svetog Martina, Ober znači iznad. Tu je postojala polušpilja pored koje je puk napravio kapelicu u sjećanje na davno vrijeme kada je tamo boravio svetac. No bolje poslušajmo autentično pero povjesničara Sakcinskog. Kaže on, za hrbtom brda susjed gradskog diže se preko druma drugo, još više brdo, a na njegovom istočnom podnožju stoji špilja. O njoj se pogovara da je tu negda stanovao sveti Martin, kojemu na čast sagradiše tu u staro vrijeme dvije kapele, staru gotičku i novu, s kamenitom prodikaonicom ispred nje, da otuda na godišnjih zborovih sakupljeni svijet lag je može slušati divna čudovišta koja običaje pripovijedati svećenik o životu svetoga Martina. Zapisao je Ivan Kukuljević Sakcinski o čudesnoj kapeli i špilji svetoga Martina davne 1869. godine. I doista, ta kapelica svetog Martina najprepoznatljiviji je spomenik kulture zapadnog dijela grada Zagreba i zaštićeno pojedinačno kulturno dobro. Najstariji spomen, zabilješku na kapelicu, nalazimo u zbirkama isprava Zagrebačke biskupije, gdje se u listinama iz 1209. godine već spominje izgrađena kapelica i lokacija u podgrađu uz Savu. Zapisano je i da je kapela zidana, nacvođena, dobro pokrita. U njoj je oltar sa slikom svetoga Martina, a ispred ulaza drveni toran s malim zvonom. Zadnji konzervatorski radovi na kapelici koji su rađeni, završeni 1999. godine, obnovljen je interijer, a otkrivene su oslike zidova iz 1900. godine. Mjesto na kojem je, prema predaji, živio sveti Martin, bila je špilja pored koje je već u 10. stoljeću podignuta prva kapela. Sačuvan u usmenim predajama, puk ga slavi od davnina, a i danas, kao pustinjaka Martina, svetog čovjeka. Pa poslušajmo i o tome svecu nešto više, o njegovom životu, o njegovom milosrđu. Sveti Martin rođen je 316. godine u Savariji.
i katolički je svetac, prvi svetac koji nije bio mučenik, a ima svoj liturgijski blagdan. Prvi je sveta zaštitnik Francuske, a njegov blagdan Martinje slavi se 11. studenoga. Bio je sin rimskog tribuna u Savariji, to je današnji mađarski grad Sambotel. Djetinjstvo je proveo uz oca u jednom vojnom garnizonu u Paviji i protiv njegove volje unovačili su ga u carsku gardu. Postao je časnik. Usred zime našao se pred vratima grada Amijena u Galiji, te susreo siromaha pustinjaka koji od njega zatražio milostinju. Nemajući kod sebe novaca, a gledajući prosjaka kako se smrzava, napola gol, odresao je polovicu svog vojničkog plašta i dao mu da se zaogrne. A sljedeće noći usnio je san. Vidio je samog gospodina, Boga, Isusa, zaogrnuto u polovicu njegovog plašta koji mu je kazao: "Ovim me plaštom zaogrnuo Martin." Martin kao rimski vitez imao je za poslužnika nekog roba, no s njim je postupao kao s bratom. Čak mu je on znao očistiti obuću svome slugi. Završivši vojnu službu i oprostivši se zauvijek od nje, Martin je bio zaređen za egzorcista. Vratio se u Panoniju, gdje mu je uspjelo pridobiti za kršćanstvo i vlastitu majku. Potom je pošao u Milano, gdje se vodila velika duhovna borba. Upustio se u tu borbu, braneći Kristovu vjeru, Kristovo božanstvo i njegovu istobitnost s Ocem Stvoriteljem. Putovao je dugo, a nigdje se dugo nije zadržavao. U Galiji se predao kontemplativnom životu u samostanu, u Poitieru. Bio je izabran za biskupa. O njemu se govorilo da je bio vojnik na silu, biskup po dužnosti, a monah po izboru. Sazovimo ga u pomoć, jer je uvijek blizu siromašnima, progonjenima. Imao je protivnike u redovima klera. Zazovimo ga u pomoć, jer priskočit će sveti Martin svojim plamenim mačem milosrđa. I svima koji danas slave imendan, a pogotovo rođendan našem Petru, svako dobro, Božji blagoslov i pod zaštitu svetoga Martina ga stavljamo. Amen.